svetski centri moći ponovo su ušli u period ozbiljnih političkih previranja, a poruke koje prethodnih dana stižu iz Moskve, Vašingtona i evropskih prestolnica izazivaju veliku pažnju širom sveta. U trenutku kada se govori o mogućem širenju sistema nuklearnog deljenja u Evropi, kada Rusija traži potpuno povlačenje američkog nuklearnog oružja sa evropskog tla i kada se sve češće pominju različiti interesi velikih sila na Balkanu, mnogi postavljaju isto pitanje. Ulazi li svet u novu fazu geopolitičkog nadmetanja, čije će posljedice osetiti i naš region? Šta vi mislite? Da li Balkan ponovo postaje jedno od najvažnijih geopolitičkih čvorišta sveta ili je reč o još jednoj fazi diplomatskog nadmudrivanja velikih sila? Napišite svoje mišljenje u komentarima, podelite ovaj video sa prijateljima i ostanite sa nama do kraja, jer detalji koji su se pojavili posljednjih dana otvaraju brojna pitanja o budućnosti Evrope, Srbije i čitavog regiona. Posebnu pažnju izazvala je izjava ambasadora Ruskog ministarstva spoljnih poslova Andreja Belousova, koji je poručio da Rusija insistira da se američko nuklearno oružje povuče iz Evrope, vrati u Sjedinjene Američke Države i da se demontira kompletna infrastruktura namenjena njegovom raspoređivanju. Belousov je ocenio da se američko nuklearno oružje raspoređeno u Evropi zbog mogućnosti dejstva po ključne vojne i civilne objekte na teritoriji Rusije iz ruske perspektive smatra strateškim oružjem. Ta izjava dolazi u trenutku kada se prema navodima medija u zapadnim političkim krugovima razgovara o mogućnosti proširenja postojećeg sistema nuklearnog deljenja NATO-a. Prema tim informacijama američki zvaničnici pokazali su spremnost da razmotre uključivanje dodatnih evropskih država u postojeći sistem bezbednosnih garancija. Upravo taj deo priče izazvao je snažnu reakciju Moskve. Belousov je naglasio da ruska pozicija ostaje nepromenjena i da se insistira na potpunom uklanjanju američkog nuklearnog prisustva iz Evrope. U Moskvi smatraju da svako dodatno približavanje takvog naoružanja ruskim granicama dodatno povećava bezbednosne rizike i komplikuje i onako napete odnose između Rusije i NATO saveza. Istovremeno, dok se vode rasprave o nuklearnom odvraćanju, na Balkanu se sve češće govori o različitim interesima Vašingtona i pojedinih evropskih centara moći. Prema navodima koji su se pojavili u medijima, deo diplomatskih krugova smatra da se pristupi Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije prema regionu više ne poklapaju u meri u kojoj su se poklapali prethodnih godina. Takve ocene posebno se vezuju za Bosnu i Hercegovinu, Kosovo i Metohiju, energetiku, investicije i buduće pozicioniranje regiona u novim globalnim okolnostima. Sagovornici iz diplomatskih krugova tvrde da se iza zatvorenih vrata vode ozbiljne rasprave o tome kako će izgledati politička mapa Balkana u narednim godinama i kakvu će ulogu imati pojedine države regiona. Posebno interesovanje izazvali su događaji u Bosni i Hercegovini. U delu javnosti tumači se da su određeni potezi Vašingtona i pojedinih evropskih političkih centara pokazali različite pristupe rešavanju pitanja u BiH. Kao jedan od primjera navodi se situacija oko visokog predstavnika i rasprave koje su se vodile oko njegovog naslednika. Prema tvrdnjama koje su se pojavile u medijima, došlo je do ozbiljnih neslaganja oko pojedinih kadrovskih rešenja, što su neki analitičari ocenili kao pokazatelj različitih strateških pogleda na budućnost Bosne i Hercegovine.
Iako nijedna strana javno ne govori o sukobu, činjenica da postoje različiti pristupi postala je tema brojnih analiza. Slična situacija prema ocenama pojedinih stručnjaka može se primetiti i kada je reč o Kosovu i Metohiji. U posljednje vreme sve češće se ukazuje na to da Vašington insistira na dugoročnom i održivom rješenju koje bi bilo rezultat pregovora, dok se unutar evropskih struktura mogu čuti različiti tonovi i različiti prioriteti kada je reč o dinamici rješavanja tog pitanja. Upravo zbog toga mnogi posmatrači smatraju da Srbija ulazi u period u kojem će njena geopolitička pozicija postati još značajnija. Na jednoj strani nalazi se evropski put zemlje, na drugoj saradnja sa Sjedinjenim Američkim Državama, dok se istovremeno održavaju tradicionalno dobri odnosi sa Rusijom i razvija intenzivna saradnja sa Kinom. Iza kulisa se lome koplja za vaš život. Imamo priču potvrđenu iz najviših diplomatskih krugova koja zvuči kao scenario za Treći svjetski rat. Zamislite ovo. Velike sile su na ivici otvorenog sukoba na Balkanu. Evropa i Amerika, naši najbliži saveznici, vode tihi rat kojim ste vi taoci. Ko će pobediti u igri za Srbiju? A onda, usred tog haosa, sa istoka stiže ultimatum. Rusija je udarila pesnicom o sto. Moskva ne preti samo retorički. Oni traže hitno povlačenje američkog nuklearnog oružja iz cele Evrope. Demontirajte sve i vratite u Sjedinjene Američke Države, poručuju ambasadori. Ovo nije blef, ovo je direktna opomena pred sudar. Ali čekajte, ima još. Predsjednik Srbije upozorava da dolazi uragan sankcija, dok novi izveštaj State Departmenta stavlja Srbiju u rame sa strateškim partnerima Sjedinjenih Američkih Država iza leđa Evropske unije. Da li će Srbija postati balkanska Švajcarska ili ratna zona? Da li će nuklearne bombe ponovo biti postavljene na našem pragu? Dakle, sukob na Balkanu više nije prikriven. Amerika i Evropska unija, naši najbliži saveznici, ušli su u direktan geopolitički obračun na ovom prostoru. I to nije sve. U sred tog obračuna iz Moskve stiže šokantan ultimatum. Rusija je udarila šakom o sto i zahteva hitno povlačenje američkog nuklearnog oružja iz cele Evrope. Belousov, čovjek ruske diplomatije, kaže: sve demontirajte i vratite u Sjedinjene Američke Države. Ovo je direktna pretnja. Zamislite scenu. Nuklearne bombe na evropskom tlu. Amerika i Evropa na suprotnim stranama, u Bosni i na Kosovu i Metohiji, a Srbija u centru oluje. Da li smo na ivici novog hladnog rata ili nečega mnogo gore? Da li mislite da će doći do otvorenog sukoba Amerike i Evrope na Balkanu? Lajkujte i podelite ovaj video da probudimo zaspale. Dakle, sukob na Balkanu više nije tihi rat. Kako saznajemo iz diplomatskih izvora, došli smo do tačke u kojoj se Vašington i Brisel otvoreno konfrontiraju. Dobro obavešten izvor iz diplomatskih krugova za Srpski telegraf otkriva da se strateški ciljevi Sjedinjenih Američkih Država i Evrope više ne poklapaju. Ovo nije privremena faza, naglašava on, već dugoročni proces utkan u same strategije. Sve dok su Evropljani želeli da balkanske države uvuku u svoj voz, kako bi stavili šapu na ovaj deo kontinenta, Amerikanci postaju sve zainteresovaniji, posebno za Srbiju, što je mnogima, kako se navodi, trn u oku. U trenutku kada je tenzija na Balkanu već dostigla vrhunac, usledila je potresna izjava iz Rusije. Ambasador Ruskog ministarstva spoljnih poslova Andrej Belousov
izjavio je u utorak da Moskva insistira na hitnom povlačenju američkog nuklearnog oružja iz Europe. Ne samo da ga povuku, već zahtevaju i da se demontira celokupna infrastruktura za njihovo raspoređivanje. Zašto ovaj ultimatum? Belousov objašnjava da američko nuklearno oružje raspoređeno u Europi predstavlja stratešku pretnju. Ima potencijal da nanese štetu najvažnijim civilnim i vojnim infrastrukturnim objektima u Rusiji. Zato insistiramo da se povuče, vrati u Sjedinjene Američke Države i demontira sva infrastruktura, rekao je Belousov seminaru Peer centra, prenosi TASS. I dok Rusija zahteva demontažu, stižu vesti iz suprotnog smera. Kako piše Financial Times, Sjedinjene Američke Države ozbiljno razmatraju mogućnost da rasporede nuklearno oružje u dodatnim evropskim državama NATO-a. Američki zvaničnici razmatraju proširenje postojećeg sistema nuklearnog deljenja. Da podsjetimo, ovaj program trenutno obuhvata 6 evropskih država: Belgiju, Nemačku, Italiju, Holandiju, Tursku i Veliku Britaniju. Tamo su već stacionirani avioni dvostruke namene, sposobni da nose nuklearne bombe. Ideja da se ovaj kišobran proširi na još zemalja usred zahteva Moskve za povlačenjem dovodi kontinent do ivice. Ali vratimo se na Balkan, gde se ovaj veliki sukob sile prelama u prvom redu. Sagovornik iz diplomatskih krugova ukazuje na direktan konflikt u Bosni i Hercegovini. Sjedinjene Države su nedavno donele odluku da ukinu sankcije Miloradu Dodiku i čak 48 drugih fizičkih i pravnih lica, što je bio šok za evropske centre. Ali tu nije kraj. Kao što se navodi, Amerikanci su rešili Kristijana Šmita, visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, koji je imao čvrstu podršku evropskih zemalja. Šmit je, podsjetimo, izjavio da je odluku da se povuče sa te funkcije doneo zbog ogromnog i iznenađujućeg pritiska iz Vašingtona. I ne samo to, kada je trebalo izabrati Šmitovog naslednika, došlo je do direktne konfrontacije. Američki predlog nije ni uvršten na dnevni red Saveta za implementaciju mira u BiH. Sve je odloženo na neodređeno vreme. Američki kandidat, Italijan, Antonio Zanardi Landi, čak je došao u Sarajevo na sednicu, ali nije bilo pomaka. Isti obračun vidimo i na Kosovu i Metohiji. Dok je ranije Kurti uživao bezrezervnu podršku, sada se oslanja samo na neke centre po Evropi. Jasno se vidi da više ni izdaleka nema tu podršku Vašingtona. Amerika danas promoviše potpuno drugačiji pristup. Postizanje pregovaranog i održivog sporazuma, prihvatljivog za obe strane. Ovo je zvaničan zaokret koji potvrđuje i najnoviji izveštaj State Departmenta. Umjesto odnosa opterećenog otvorenim pitanjima, Sjedinjene Američke Države sada na Srbiju gledaju kao na partnera za ostvarivanje konkretnih rezultata u energetici, trgovini, infrastrukturi, investicijama i bezbednosti. Šta sve ovo znači za Srbiju? Odgovore nam daju naši zvanični sagovornici. Vladimir Marinković, osnivač Kongresa Srpsko-američkog prijateljstva, kaže da geopolitički i geostrateški interesi Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije izvesno više nisu isti. To nije privremena pojava, već, kaže, očita trajni proces. Promjena američkog pristupa definisana u dokumentu State Departmenta velika je šansa za Srbiju.
Marinković ističe da Srbija mora da iskoristi momenat i započne konkretnu realizaciju strateškog partnerstva sa Sjedinjenim Američkim Državama, posebno u energetici. On dodaje da je Srbija na evropskom putu, ali da vodi politiku zaštite nacionalnih interesa i da će se Evropske unije pronaći model zasnovan na ravnopravnom partnerstvu. Nenad Vuković, predsjednik društva Lista Srbije, slaže se da je izveštaj State Departmenta ključan, ali upozorava. On smatra da Srbija treba da iskoristi ovu politiku, ali da mora da izbegne antagonizam sa politikom Evropske unije i evropskim krilom NATO-a, koji je, kako kaže, ima rigidniji i ideološki isti stav kao ranijih godina. Ključna je, prema Vukoviću, geopolitička svest, da pokušamo da ove dinamike uskladimo koliko god je moguće i da izbegavamo udaljavanje od Rusije i Kine, jer su dobri odnosi za ove dve sile strateška prednost Srbije. Sa druge strane, Darko Obradović iz Centra za stratešku analizu daje novu, drugačiju dijagnozu. On tvrdi da se ciljevi Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije poklapaju u suštinskim stvarima: bezbednosti, NATO članstvu i energetskoj diverzifikaciji. Međutim, Obradović upozorava na podrivačke aktivnosti ruskog faktora na Zapadnom Balkanu, za koje kaže da su direktno suprotstavljeni ciljevima Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Na kraju, Ognjen Karanović iz Centra za društvenu stabilnost nudi nadu. On kaže da ta složena pozicija između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije može imati reperkusije, ali da s obzirom da su Sjedinjene Američke Države stariji brat u zapadnoj civilizaciji, ne veruje da će naš taj sukob oštetiti. Naprotiv, ako postignemo strateški sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama, kaže on, nebo je granica. Karanović vidi dalekosežne mogućnosti u Republici Srpskoj, pa i u procesima na Kosovu i Metohiji. On hvali državničku i mudru politiku predsjednika Vučića, koja je uslovila sadašnju poziciju Srbije, kako kaže, poziciju balkanske Švajcarske. Ponavlja, imamo istinsko partnerstvo sa Rusijom, čelično prijateljstvo sa Kinom, na putu smo ka Evropskoj uniji i otvaramo dijalog o strateškom partnerstvu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ovaj sukob sile se vidi i kroz energetske projekte. Dok Evropa godinama pokušava da diverzifikuje snabdevanje, Sjedinjene Američke Države sada direktno finansira gasovode. Centralni projekat je gasovod Južna interkonekcija između Bosne i Hrvatske, vredan 1,5 milijardi dolara, koji Bosna i Hercegovina povezuje sa hrvatskim terminalom za tečni prirodni gas na ostrvu Krk. Ovaj projekat, vođen američkim kapitalom, direktno podriva dominaciju ruskog gasa koji preko Turskog toka iz Srbije stiže do Bosne i Hercegovine. Američki ministar energetike Chris Wright u Dubrovniku je rekao da predsjednik Trump otvara novu eru saradnje sa južnom, centralnom i istočnom Evropom. Srbija se tu našla na udaru. Kako ističe Darko Obradović, Sjedinjene Američke Države već dugo upozoravaju Srbiju na opasnosti zavisnosti od ruskog gasa. Obnavljanje ugovora sa Rusijom na svaka 3 mjeseca stvara, kako se navodi, energetsku krizu. Dodatni problem je NIS, koji se našao na udaru američkih sankcija zbog ruskog većinskog vlasništva. Obradović smatra da bi Srbija trebalo da preuzme sudbinu NIS-a u svoje ruke i uđe u otvorene komercijalne pregovore sa američkim korporacijama. U ovom vakuumu evropska bezbednosna arhitektura se menja.
Dok Evropa shvata da je Balkan njen mek trbuh, američka administracija nastavlja da gazi. U Tivtu su, kako saznajemo, poslate jasne poruke. Prema rečima Srđana Cvijića, predsjednika Međunarodnog saveta Beogradskog centra za bezbednosnu politiku, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sastancima sa Mercom, Makronom i Ursulom von der Leyen dobio rok od 6 mjeseci da uskladi spoljnu politiku sa Evropskom unijom. Poruka je, kako se navodi, nema više balansiranja. Moramo se vratiti na najeksplozivniji deo. Rusija ne samo da zahteva povlačenje bombi, već insistira na potpunoj demontaži infrastrukture. Šta to znači? To nisu samo rakete, već silosi, komandni centri, piste za avione dvostruke namene i logistička podrška. Istovremeno NATO radi na modernizaciji. Ovo je novi obračun koji podsjeća na najmračnije dane hladnog rata, dok su pregovori o nuklearnom razoružanju u zastoju, obe strane pripremaju teren. Rusija se povukla iz moratorijuma na raspoređivanje kopnenih projektila srednjeg dometa, kriveći Sjedinjene Američke Države. SAD nastavljaju sa testiranjem, a Evropljani će se, kako analitičari upozoravaju, naći u peći ako dođe do trke u naoružanju bez kontrole. Ovdje ne govorimo samo o diplomatiji, već o dubokim interesima. Dodikov uspeh u ukidanju sankcija došao je nakon intenzivne lobističke kampanje u Vašingtonu. Angažovane su američke firme sa vezama u republikanskoj stranici. Evropa, koja je računala na čvrstu podršku Sjedinjenih Američkih Država u očuvanju Daytona, sada je ostala sama. Kako piše Defense News, pitanje je da li Evropa ima volju da održi mir u Bosni bez američkih leđa. Na kraju tu su i novi milijarderski ugovori. Sjedinjene Američke Države su potpisale sporazume za izvoz gasa, razvoj veštačke inteligencije u Albaniji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Inicijativa Pax Silica, State Departmenta, koju pominje Obradović, predstavlja kišobran za celokupan tehnološki ekosistem. Od kritičnih sirovina, kao što su litijum i bakar, do razvoja čipova i veštačke inteligencije. Srbija, koja sedi na bogatim nalazištima, još uvijek nije potpisala partnerstvo, što analitičari smatraju racionalnim. I zaista pred nama je kompleksna troaktna drama. Dok se vi smirujete pored televizora, koplja velikih sila se lome tačno na pragu vašeg dvorišta. Podsjetimo se i pitanja sa početka. Da li je Balkan pred novim ratom ili pred novim prosperitetom? Odgovor zavisi od toga ko pobedi u ovom nuklearnom i geopolitičkom pokeru.